Pozdrav, ja sam Tina Vukasović, nositeljica predmeta Međunarodni marketing u magistarskim programima na DOBA fakultetu, koji ovaj put za vas nudimo besplatno. Predmet prenosi sadržajna saznanja o suvremenoj koncepciji međunarodnog marketinga, odlučivačkim alatima i konceptima za podršku provođenju marketinških aktivnosti na međunarodnim tržištima. Na predmetu Međunarodni marketing upoznat ćete značenje i dimenzije međunarodnog marketinga, analizu okoliša međunarodnog marketinga, proces istraživanja stranih tržišta, proces odabira stranih tržišta i strategije ulazaka na strana tržišta, elemente marketing miksa i njihove značajke u međunarodnom okruženju, strateško upravljanje markama na međunarodnim tržištima i digitalne trendove u komunikaciji između poduzeća i potrošača na međunarodnim tržištima. Pozivam vas da mi se pridružite na predmetu Međunarodni marketing. Veselim se suradnji s vama.